Rukometaši Novog Pazara dočekuju ekipu Šamota 65 u poslednjem 14. kolu B grupe Arkus Lige. Predstojeći meč ima veliki značaj s obzirom da će oba tima igrati u play-outu za opstanak u koji će preneti bodove iz međusobnih susreta odigranih u regularnom delu prvenstva. Šamot 65 je u prvom ovosezonskom duelu slavio protiv Novog Pazara u Aranđelovcu sa 31-27. Novi Pazar šesti na tabeli B grupe sa 12 bodova, dok je Šamot 65 na poslednjem 10. mestu ima 5 bodova. Utakmica u dvorani Pendik na programu je sutra od 19 časova uz direktan prenos na radio televiziji Novi Pazar.